Nažalost, tradicionalna manifestacija Obnovijada, koja se trebala održati 24., 25. i 26. avgusta, morala je biti otkazana zbog pojave bruceloze u rubnim opštinama Federacije, a koje graniče sa opštinom Teslić, izjavio je predsjednik organizacionog odbora Borislav Tešić. Dodaju da je sve bilo spremno za ovu značajnu poljoprivrednu smotru, te da su teško donijeli odluku o otkazivanju, ali je zdravlje ljudi na prvom mjestu. Nama je zaista žao iz prostog razloga što ova manifestacija neće biti održana iz više razloga, a prvenstveno iz razloga promocije ovčarstva na području naše opštine. Ono što moram napomenuti jeste veoma bitno da nam je ipak od svega ovoga najvažnije zdravlje ljudi, da se sačuva svaki život i jednostavno da se sačuva i zdravlje i kako ljudi, tako i životinja. Veterinarski inspektor opštine Teslić Dražen Kovačević je nakon konsultacija sa kolegama iz opštine Zeničko-Dobojskog kantona donio preporuku da se Obnovijada otkaže iz preventivnih razloga kako bi se spriječilo dalje širenje bolesti među životinjama, ali i ljudima, jer je u kantonalnoj bolnici u Zenici do sada hospitalizovano više od 30 ljudi zaraženih brucelozom, a također i brojna stada po federalnim opštinama u Tesličkom okruženju su u karantinu. Zbog složene epidemiološke situacije u pograničnim opštinama Federacije Bosne i Hercegovine, Travnik, Tešan, Zenica i tako dalje, sa kojih tradicionalno dolaze životinje na ovu smotru ovčarstva, a kod kojih je potvrđeno prisustvo bruceloze kod ljudi i životinja. Inspektor znači donosi preporuku da se manifestacija smotra ovčarstva Obnovijada 2018. godine na Vujčoj planini ne održi. Po tim svim podacima, zato smo i donijeli ovakvu preporuku i organizacioni odbor donio ovakvu odluku. Kovačević je dodao i da za sada nema bojazni od bruceloze u Republici Srpskoj, ali da se treba držati preporuka veterinara i redovno vakcinisati životinje.